Poštovana predsedavajuća, uvaženi gospodine ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, podržavam amandman Liberalno-demokratske partije. On i jeste ključan u ovom zakonu. Žao mi je samo što je verovatno prenos rukometne utakmice, pa građani Srbije ne mogu da prate raspravu o amandmanima ovako važnom zakonu. Ja ću se vam podsjetiti i zato bih upitao gospodina ministra, ne zbog sebe ili zbog poslanika, već zbog građana Republike Srbije, koje su odredbe člana 22, a vezane su za imenovanje direktora javnih preduzeća. Znači da je punoletan i poslovno sposoban, da je stručnjak i tako dalje, da ima visoko obrazovanje, da ima najmanje 7 godina radnog iskustva, da nije član organa političke stranke. Istovremeno se kaže da za izvršnog direktora javnog preduzeća imenuje se lice koje ispunjava uslove i stava jedan novog člana. Šta zanima građane, pa ću ja to upravo reći i bilo je bitno da vi odgovorite na to pitanje. Da li se odredbe ovog zakona odnose i da li će biti konkursa u javnim preduzećima gde su već imenovani direktori do primene ovog zakona? Drugo pitanje kaže se da se odnosi na izvršne direktore. Evo konkretno Elektroprivreda Srbije koja ima direktore privrednih društava. Da li se i na njih odnosi ovaj zakon i da li će i oni biti birani po konkursu i da li će ispunjavati sve ove kriterijume? I konkretno pitanje, idemo korak dalje, ja i kolega Vlada Ilić smo iz Požarevačkog kraja, da li će direktor Pošte Srbije, da li se i na njega to odnosi ili će se to odnositi samo na generalne direktore javnih preduzeća? Hvala.